Sve je spremno za 21. izdanje Međunarodnog festivala pozorišta sa područja Balkana, Pozorište bez granica 2021. Riječ je o jednoj od najstarijih manifestacija u okviru ljeta u Tuzli, ali i na području cijelog Tuzlanskog kantona. Ovogodišnja manifestacija je posebno značajna jer Draft teatar obilježava i 30 godina postojanja i rada. U okviru ovogodišnjeg festivala bit će odigrano 6 predstava pozorišta iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije i Srbije. Festival otvara premijera domaćina Draft teatra, komedija Gdje sam ja tu, Dragana Tešića, koji uz Envera Hasića potpisuje i režiju komada. Riječ je o obnovljenoj predstavi iz 2015. godine koja je doživjela manje izmjene teksta i glumačke postave. Naša predstava je adaptacija Rosanteve Mušci, predstavi koja je napisana još dakle tamo u doba renesanse nepoznatog navodna autora koji govori o lažnom prijateljstvu i lažnim ljubavima. Mi smo tu malo prilagodili pa smo umjesto prijateljstava i lažnih ljubavi ubacili lažno drugarstvo. Tako da u cijeloj priči 4 lika ima jedna žena, 3 su muškarca, svakog tu da izvinete vara, laži. Jako aktuelna priča sa zbivanjima ne samo u Bosni nego na cijelom Balkanu i računamo da ćemo je moći igrati na cijelom Balkanu baš zbog te aktuelnosti. 21. izdanje festivala Pozorište bez granica bit će podređeno i posvećeno žanru komedije, te bi nakon pandemije koronavirusa trebao donijeti malo smijeha i relaksacije. Festival će biti održan u skladu sa higijensko-epidemiološkim mjerama, a nakon prošlogodišnjeg prikazivanja predstava na velikom platnu i online formata, organizatori se raduju dolasku glumačkih ekipa i povratku publike, jer taj bliski kontakt ipak ništa ne može zamijeniti. U utorak imamo Nušića na repertoaru iz Srbije iz Petrovca na Mlavi. U srijedu prva makedonska predstava Umri muški, isto je to komična izražaj, nadam se da će publika uspjeti da to sve pohvata. U četvrtak iz Zagreba imamo varijantu albansko-hrvatskog teatra. Oni su bili s nama sad zajedno na festivalu u Korči u Albaniji. Isto je komedija Tri mozga na prodaju. Petak rezervisan za drugu ekipu iz Makedonije. Izuzetno dobra predstava koja pobjeđuje na regionalnim festivalima, profesionalni ansambl u pitanju. Dječijom predstavom Vještica Dobrila, Dobra slatka Mila, u subotu 28. augusta tačno u podne zatvara se ovogodišnje izdanje Pozorišta bez granica. Sve ostale predstave će biti izvedene u Narodnom pozorištu Tuzla sa početkom u 19 sati i 30 minuta. Ulaz na sve predstave je slobodan.